Savjet Evrope svake godine na sajtu organizacije objavljuje poziv upućen mladima starosti između 18 i 30 godina da se priključe inicijativi Rejuvenating Politics u okviru koje posjeduju mladi delegati Kongresa lokalnih i regionalnih vlasti ove organizacije. Mandat delegata traje godinu dana i mladi u tom periodu su pozvani da aktivno učestvuju u svim sjednicama Kongresa, kao i da donose preporuke i sprovode projekte u svojim lokalnim zajednicama koje adresiraju potrebe i probleme mladih ljudi. Zastupanje interesa mladih u ovoj organizaciji je donekle izazovno zbog veličine i kompleksnosti organizacije kao što je Savjet Evrope. Međutim, je zaista inspirativno iskustvo, obzirom da dobijem priliku da upoznam svoje kolege mlade iz različitih krajeva Evrope, koji su inspirativni i uspješni već mladi ljudi. Sa druge strane, tu su i delegati, iskusni političari koji sa nama nesebično dijele svoje znanje i iskustva, a neki od njih su svoje karijere započeli upravo kroz omladinski aktivizam i zagovarajući omladinske politike. Ova inicijativa predstavlja odličnu sinergiju sa jedne strane iskustva starih političara i inovativnih ideja koje donosimo mi mladi. Neko od pitanja u mom fokusu odnose se na odliv mozgova, kao jedno od najznačajnijih pitanja za Crnu Goru, ali i mnoge druge zemlje u Evropi, i sa druge strane potrebu da se mladi što više motivišu da učestvuju u demokratskim procesima i budu što više društveno aktivni. Smatram da mladi treba da se bave i daju svoje mišljenje na sva društvena pitanja, obzirom da ona učestvuju na naš položaj u društvu i oblikuju našu budućnost. Mladi moraju preuzeti odgovornost za sopstveni položaj u društvu i zauzeti se za rješavanje pitanja od značaja kroz aktivizam. Samim tim što više budemo društveno aktivni, uspješnije ćemo obavezati na odgovornost i donosioce odluka koji mladi moraju prepoznati kao jednu od najvažnijih interesnih grupa i pokretača pozitivnih promjena u društvu.